U otkrivanju i dokumentovanju prekršaja upravljanja vozilom posle isteka roka važenja registracione nalepnice, policija će koristiti i kamere za video nadzor saobraćaja u gradovima, na autoputevima i graničnim prelazima, ali i kamere na patrolnim vozilima, saopšteno je iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Za ovaj prekršaj predviđeno je podnošenje prekršajnog naloga vozaču, isključenje vozila iz saobraćaja i oduzimanje registarske tablice. Podsećaju građane da posle 60 dana od isteka važenja registracione nalepnice nije moguće njeno produženje sa istom registarskom oznakom. Neophodno je da se vrate registarske tablice i podnese zahtev za izdavanje nove saobraćajne dozvole i registarskih tablica. Ukoliko se tablice ne vrate u roku od 60 dana od dana isteka važenja registracione nalepnice, predviđena je kazna u iznosu od 10.000 do 20.000 dinara za fizička lica. 20.000 dinara je kazna ukoliko je vozilo u vlasništvu preduzetnika, a od 50.000 do 600.000 dinara ako je vlasnik vozila pravno lice. Iz MUP-a navode i da u slučaju saobraćajne nezgode koju izazove vozač vozila kome je istekao rok važenja registracione nalepnice, odnosno polisa osiguranja, štetu nadoknađuje Udruženje osiguravača Srbije. Posle toga regresni zahtev u visini isplaćenog iznosa naknade štete, kamate, sudskih i drugih troškova naplaćuje se od vlasnika vozila nezavisno od toga ko je upravljao vozilom prilikom nezgode, saopšteno je iz MUP-a.